Saša Boreta je jedan od osuđenih za ubistvo inspektora Slavoljuba Šekića. Braća Roganović, kojima se sudi za ubistvo vođe navijača Delija Marka Vesnića, kao i članovi samozvanog Zagoričkog klana, samo su neki od 30-ak onih kojima su tokom posljednjih pretresa Čelija pronađeni i oduzeti mobilni telefoni. Da su pritvornici i osuđenici uspjevali nesmetano da komuniciraju sa spoljašnim svijetom, ukazuje i zvanični podatak Uprave Ziksa, po kojem je tokom prošle godine oduzeto skoro 600 mobilnih telefona. U toku 2013. godine u zavodu za izvršenje krivičnih sankcija službenici sektora obezbjeđenja vršili su redovne i vanredne pretrese i u sklopu tih aktivnosti oduzeli 583 mobilna telefona. Prilikom pregleda osoba koje dolaze u posjete osuđenim i pritvorenim licima, službenici obezbjeđenja na glavnoj prijavnici oduzmu do 30% ukupnog broja oduzetih mobilnih telefona u ZIKSU. Uprava Ziksa potvrdila je ono što se do sada samo spekulisalo. U nezakonitom unošenju mobilnih telefona ne učestvuju samo članovi porodica osuđenika i njihovi prijatelji. U ovome bitnu ulogu imaju i pojedini službenici zatvora. Činjenica je da su u posljednjem periodu metode unošenja nedozvoljenih stvari i predmeta postale raznovrsnije, ali ovu priliku koristimo da poručimo da postoje snažne indicije i da se jedan broj neodgovornih službenika Ziksa bavi aktivnostima koje nisu spojive sa poslovima koje obavljaju kao državni službenici i namještenici. O svojim sumnjama uprava Ziksa obavijestila je nadležne državne organe koji su sada na potezu. Zvanično nije poznato nakoliko službenika je pala sumnja i da li je iko od njih procesuiran. Iz ZX-a poručuju da su odlučni da suzbiju sve nedozvoljene aktivnosti. U tome će im kako vjeruju pomoći ometači signala koji će biti postavljeni u svim organizacijnim jedinicama i na taj način bi se onemogućila upotreba mobilnih telefona.